U Karatošu će se od 28. avgusta do 9. septembra pripremati 34 najbolja kickboksera iz Srbije u juniorskoj konkurenciji, među kojima su i Vrenjanci, Mladen Stošić i Marko Dinčić. Svi konkurišu za konačan spisak selektora za odlazak na svetsko prvenstvo u gradu Lido di Jesolo u Italiji od 15. do 23. septembra. Marko se takmiči u konkurenciji do 67 kg, a Mladen do 63,5. Pred odlazak u Karataš u prostorijama klubova Junior i Vranje organizovan je sparing sa trojicom najperspektivnijih kickboksera iz kluba Konstantin iz Niša. Mladen i Marko su sparingovali sa Vladimirom Pavlovićem, koji je također pozvan na pripreme nacionalne selekcije. Vranjanci su sa pripremama za novu sezonu počeli 1. avgusta. Trener Igor Mladenović kaže da takmičari kvalitetno rade i očekuje dobre rezultate. Dvojica pomenutih juniora imaju jače treninge kako bi ostavili što bolji utisak na selektora i izborili se za put u Italiju.